Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Pazaru uhapsili su A.Č. 1991. godišta iz Novog Pazara zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivična djela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i falsifikovanje novca. Policija je prilikom pretresa stana i drugih prostorija koje koristi A.Č. pronašla 6 kesica sa 22,2 grama kokaina, vagicu za precizno mjerenje, kao i veću sumu eura i dinara za koje se sumnja da su stečeni prodajom narkotika. Također, nađeno je još 7245 eura u raznim apoenima za koje se sumnja da su falsifikovane.